grad Mostar ima obavezu da brine o fudbalskom klubu Velež i evo dok sam ja sigurno na čelu gradskog vijeća grada Mostara i dok možemo uticati na donošenje odluka kad je u pitanju finansiranje infrastrukturnih projekata u gradu Mostaru, dok ne završimo stadion fudbalskog kluba Velež stadion Rođeni, mi ćemo iznalaziti sredstva u budžetu grada Mostara da ovo u potpunosti zaokružimo kao najljepši stadion u Bosni i Hercegovini i tako smo u budžetu za 24. godinu predvidjeli 600.000 maraka ako bi zafalilo za završetak ove tribine i inače za uređenje kompletnog stadiona Mostarski Rođeni. Iskreno da budem, to mi je i želja bila i neka vodilja u ovome svemu da požurimo sa ovim projektom kako bi reprezentacija Bosne i Hercegovine mogla, a ovaj stadion će biti možda i prvi koji će dobiti taj rang UEFA-ine licencije da možemo igrati ovdje reprezentativne utakmice i sigurno očekujem u skorom vremenskom periodu da bi se reprezentacija Bosne i Hercegovine mogla ovdje naći i biti domaćin. Da ćemo ovdje imati priliku ugostiti jake evropske ekipe kao što je to bilo i prije rata da su u Mostaru igrali jaki evropski klubovi. Nadam se da ćemo to nastaviti i u nas u budućnosti. Kako mi kao vlada i evo resori ministri ovdje koji su zajedno imamo jednostavnu obavezu da nastavimo pomagati fudbalski klub Velež i sve naše ključne institucije, univerzitet, fudbalski klub Velež, zdravstveni segment, ali ovaj sportski segment je jako bitan. Svi znamo šta Velež znači u gradu Mostaru, šire ne samo za Hercegovinu nego i Bosnu i Hercegovinu i sigurno će vlada i u narednim godinama pomagati fudbalski klub Velež jer to Velež jednostavno zaslužuje. Evo, radit ćemo konkretno za Velež i u ovom budžetu predviđena su određena financijska sredstva. Nastavit ćemo da nađemo dodatne načine i mogućnosti kako bi se sam proces izgradnje i završetka stadiona Rođeni priveo kraju i kako bi dobio jedan svoj puni segment u skladu sa standardima koje propisuje sama UEFA i FIFA. Podrška vlasti u HNK je neupitna jer je Velež jedna tradicija, jedna porodica koja postoji desetinama godina i koju niko od nas niti može zanemariti niti zaboraviti. Mi se možemo truditi da on bude što bolji i što uspješniji i da u narednom periodu ostvaruje sve bolje rezultate. Ovo što se danas radi iza naših leđa je jedan ogroman projekat za fudbalski klub Velež, ali i za grad Mostar i cijelu Hercegovinu, jer je Velež, pored toga što je simbol, privlači veliki broj ljudi koji dolaze da navijaju za ovaj klub, koji žive ovaj klub i sve veći broj ljudi iz Bosne i Hercegovine koji upravo dolaze na ovaj stadion da podržavaju svoje igrače i taj njihov uspjeh. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine uvijek stajala i nastavit će da stoji iza fudbalskog kluba Velež i sve ono gdje mi možemo pomoći, mi ćemo se truditi da tu pomoć Veleži dobije, jer je istinski zaslužuje. Velež je veliki klub i kao takav ima i pravo i obavezu da pomaže male klubove i male gradove, jer iz tih gradova dolaze novi talenti koji će sutra jednog dana igrati za fudbalski klub Velež i sve druge klubove u Bosni i Hercegovini i mislim da fudbalski klub Velež može biti ta lokomotiva i u budućnosti da za sobom vuče jedan veliki broj malih klubova koji će ostvarivati uspjehe u svojim ligama i na tim poljima. Mi danas završavamo prvu fazu grupi građevinskih radova, to jest izlivamo mrtvu ploču, narodski rečeno, i imamo posjetu gradske i kantonalne vlasti. Kao što vidite, ovdje su ministri, ovdje je predsjednik gradskog vijeća, ovdje su članovi uprave i evo, kao što ste rekli, ponosan, srećan, zadovoljan svim onim što radimo, što smo radili i ako Bog da što ćemo raditi. Ovo je prva faza, odmah poslije ovih završetkovih danas radova, tako reći sutra krećemo sa izljeva, odnosno sa radovima na nastavku izgradnje tribine, stubovi, betonska konstrukcija, podna ploča i idemo pri završetku. Znači kad je u pitanju financijska konstrukcija, ona je u potpunosti zatvorena. Vi to znate, ja sam i u par prošlih intervjua i novogodišnjom intervjuu za vas rekao da kad su u pitanju financijska sredstva, ona su obezbjeđena. Za potpuni završetak grubih konstruktivnih radova imamo sredstva da li u punom kapacitetu, ali 90% sredstava za natkrivanje ove tribine i vjerovatno za stolice. Tako da ovi radovi teku predviđenom dinamikom.
i nadam se da će to biti sve do 6. ako Bog da mjeseca završeno. Znači li to eventualno možda i evropske utakmice na ovom stadionu? E sad, da li će se igrati baš, da li ćemo uspjeti u potpunosti završiti sve ono što traži UEFA, odnosno pravila FIFA i UEFA kad su u pitanju odigravanja evropskih utakmica, to ne mogu obećati. To puno zavisi od vremena, to ne zavisi samo od ovih financijskih sredstava kao što sam rekao, ali ove godine će stadion sigurno do kraja godine ispunjavati sve uslove za odigravanje evropskih utakmica. Sad nam je primarno da izborimo Evropu, pa ostalo ćemo se snaći. Jučer sam se čuo sa trenerom, čuo sam se sa par igrača, pripreme teku predviđenom dinamikom. Ono što je najvažnije jeste da uslovi u Turskoj su odlični, da ne kažem idealni, igrači svi spremni, nikakvih problema nema, ni jedne vrste, nikakve prirode od ovih povreda fizičkih pa do uslova za treniranje. Sve onako kako treba, mi iz uprave idemo 29. kao što sam već rekao, imamo određene sastanke u Turskoj sa gradonačelnikom Antalije, sa zamjenikom. Tako da evo, mislim da ćemo i tu ostvariti određene kontakte, da će i to rezultirati nekim pozitivnim ishodom, prije svega za Velež, i potpuno spremni, vraćamo se u domaće prvenstvo i idemo raditi.